Prvi put je upriličen sastanak privrede i zdravstva kako bi se obradili problemi i pripremio teren za usaglašavanje zakona sa propisima Evropske unije. Ono što ćemo raditi na zakonodavnom planu, to je da ćemo, uvažavajući našu realnost, učiniti harmonizaciju svih naših propisa sa standardima Evropske unije i da ćemo morati, naravno, sa privredom i sa građanima da se dogovaramo kako da pravimo realna akta koja su primenjiva. Mi smatramo da reforma penzionog sistema predstoji i da će nam ona biti jedan od repera kako da organizujemo zdravstvo za tu kategoriju kada se ona bude i dogodila. Kako bi se sprečio nedostatak lekova i medicinskog materijala, odnosno da bi se skratile liste čekanja, centralizovane javne nabavke koje se uvode početkom sledeće godine morale bi ovaj problem svesti na minimum. Naše pojedine zdravstvene ustanove koje se za sada još uvek same snabdevaju moraju biti neuporedivo brže, moraju se udruživati pa nabavljati sva ta sredstva za veći broj institucija. Nabavke mora praviti onaj ko već ima razrađene šeme. Dakle, neki direktori se ne snalaze dobro u skladu sa potrebom da primene zakon o javnim nabavkama, a moraju ga primeniti. Isključivi nedostatak je nesnalaženje menadžmenta, odnosno rukovodstva. Posebnu brigu treba voditi o najugroženijima, bolesnicima od retkih ili stigmatizujućih bolesti, kao i o starima, deci i ženama. Pregledi, odnosno screening zdravih ljudi, put je za malu zemlju sa nedovoljno novca da izvrši prevenciju, odnosno da se bori protiv velike smrtnosti od malignih oboljenja. Ministarka zdravlja govorila je i o potrebi veće zdravstvene zaštite poljoprivrednika. Šaljemo poruku da zdravstveni sistem ne može biti bolji ako zdrav čovek nije nosilac privrede u Srbiji. Neke kategorije koje su nosioci privrede su malo bili zapostavljeni i sa zdravstvenog aspekta. Mislimo da mi u zdravstvu o takvom čoveku moramo voditi računa, ali s druge strane mislimo da zajedno sa privrednicima, sa poljoprivrednicima moramo razgovarati koliko znači izdvajanje za zdravstvo i koliko to porodično osiguranje koje finansijski nije veliko je s jedne strane pomoć zdravstvu, a koliko zdravstvo mora pomoći porodici i njemu kad se nađe u potrebi da mu je neophodna zdravstvena pomoć.